U 32. godini iznenada je preminula voditeljka komične emisije Jackie O. Jackie je preminula u Majamiju, gde je odnedavno boravila sa majkom. Veoma smo tuži zbog smrti Jacqueline Smith. Nedostajeće nam i zauvijek će se pamtiti. Jackie su volile sve njene kolege na setu tokom svih 5 sezona emisije. Što je još važnije, bila je sjajna majka troje prelepe dece. Izražavamo iskreno saučešće, navodi se između ostalog u saopštenju.